Socijaldemokratska partija je prva predala izbornu listu odborničkih kandidata za izbore 14. marta ove godine. Lista se zove Srcem za Nikšić. Na toj listi su časni i iskusni ljudi koji su spremni da preuzmu odgovornost u narednom periodu da vode grad. Na listi su ljekari, inženjeri, doktori, profesori, pravnici, ekonomisti, sportisti, radnici, tako da svojom prošlošću, svojim radom u profesijama koje su obavljali zavređuju pažnju da vode grad. Tražimo podršku nezavisnih građana Nikšića, slobodnih građana koji se ne mogu kupiti ni dolarima, ni dinarima, a ni eurima. Da zajedno Nikšić držimo na šinama evropske, evroatlantske i građanske Crne Gore. Za Nikšić vrijednosti Ljuba Čupića, Živka i Vita Nikolića, Dragana Radulovića, Dina Tuzovića. U taj Nikšić vjerujemo, vjeruje naša lista Srcem za Nikšića.